Inicijativa o prijedlogu zakona o Vrhovnom sudu BiH nije podržana, ali njen predlagač Denis Bećirović iz SDP-a, koji uporište za inicijativu vidi u protokolu potpisanom od strane svih ministara pravde u BiH, u kome se predviđa formiranje višeg suda, ne odustaje. Očekujem da 2/3 poslanika u predstavničkom domu u srijedu podrže ideju o formiranju Vrhovnog suda BiH. Međutim, dok su poslanici Republike Srpske koji dolaze iz opozicionih partija izričito protiv, poslanici drugih partija su blažeg stava. Kao i sve ostale inicijative gospodina Bećirovića su trla baba lan da joj prođe dan ili žali Bože papira koji potroši pišući inicijative za koji sam unaprijed zna da nemaju apsolutno nikakvu šansu da dobiju podršku u ovom parlamentu. Radi se o političkim inicijativama, nažalost, vrlo čestim u poslednje vrijeme koje idu na račun ekonomskih nekih inicijativa. Ja sam to danas podržao i istovremeno imajući u vidu iskustva prije svega ovdje u parlamentarnoj skupštini zaključio da se ne može prognozirati neka uspješna perspektiva jedne takve inicijative imajući u vidu stavove koje smo danas čuli od nekih političkih stranaka. Ne treba sumnjati u rad Vlade Republike Srpske i istrajno opredjeljenje da se pravosudna nadležnost ne može prenositi sa nivoa Republike Srpske na nivo Bosne i Hercegovine. Na odgovor hoće li inicijativa o formiranju Vrhovnog suda BiH ipak dobiti podršku, nećemo dugo čekati. Mogli bi ga imati već za 2 dana kada zasjeda predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH.